Poštovani gledalci, dobro večer, pratite Vink. Na samom početku, naslovi dana. U našoj zemlji dalje raste broj oboljelih, pa je u protekla 24 sata taj broj porastao za 60 novoinficiranih koronavirusom. Ukupno 512 zaraženih, od čega u Podgorici 155 lica. Epidemiološka situacija u našem gradu je stabilna, ali ukoliko se ne bude vodilo računa o daljim mjerama prevencije, možemo očekivati povećan broj oboljelih, kazao je epidemiolog Recep Zeljnalagić. Dobitnici 13. julske nagrade za 2020. godinu su Institut za javno zdravlje Crne Gore, profesor dr. Ranko Lazović i profesor Živko Andrijašević, saopšteno iz Ministarstva kulture. Premijer Marković poručio da bulevar između Podgorice i Danilograda ima državni značaj, te da će približiti i Danilograd i Nikšić aerodromu i Primorju. Sa ovom investicijom i sa mnogim drugim koje su u toku i one koje će započeti ovih dana, Crna Gora nastavlja snažan investicioni ciklus. Trenutno 1498 zaposlenih rade na projektu izgradnje autoputa, uključujući 853 Kineza, 140 lokalnih i 505 radnika kod podizvođača. Eurodizel i lož ulje od ponoći će biti skuplji po 2 centa. Maloprodajna cijena eurodizela bit će euro i 1 cent, a lož ulja 99 centi. Sjutra pretežno sunčano, u poslijepodnevnim satima razvoj oblačnosti. Najviša dnevna temperatura u našem gradu 22 stepena. Laboratorije Instituta za javno zdravlje su u posljednje 24 sata završile PCR analizu 511 uzoraka na novi koronavirus, među kojima je 60 rezultata bilo pozitivno. Radi se o pacijentima iz Podgorice 37, Petnice 5, Tita i Ulcinja po 4, Rožaja 3, Bijelog polja, Budve i Berana po 2 i Cetinja 1. Ukupan broj aktivnih slučajeva je 512, od čega najviše u Podgorici 155. Pomoćnik direktora Instituta za javno zdravlje, epidemiolog Senad Begić, saopštio je da povećanje broja pacijenata posljedica je onoga što se dešavalo početkom juna. Pred nama je težak period, bit će još teži ako ne budemo poštovali mjere, upozorio je Begić. Bili smo svedoci da smo imali simultane importacije na nekoliko lokacija koje su prosto rezultovale klasterima oboljevanja. Niko nije mogao da predvidi da će ovoliki klaster biti, naročito na teritoriji relativno male opštine kao što je Rožaje, i taj klaster je direktno povezan sa svadbenim veseljem gde su određeni gosti na svadbi, izbjegavajući kontrolu granica i mjere koje su bile na snazi, ipak prisustvovali slavlju i doveli do zaražavanja većeg broja ljudi. Kada će doći do smanjenja broja slučajeva? Onoga trenutka kada mjere koje su već sprovedene u žarištima i najpogođenijim opštinama daju rezultate, za rezultate je potrebno vrijeme, a da bi mjere dale rezultate potrebno je pridržavanje tih mjera, odnosno poštovanje tih mjera, poštovanje preporuka ne samo instituta, nego generalno gledano svih zdravstvenih radnika i zdravstvenih vlasti, tako da je pred nama zaista jedan težak period koji će biti još teži ako ne budemo poštovali mjere i preporuke. U Nikšiću 8 osoba pozitivno je na koronavirusa, pod nadzorom je oko 150 lica. Epidemiološka situacija je stabilna, ali ukoliko se ne bude vodilo računa o daljim mjerama prevencije, možemo očekivati povećanje broja oboljelih, kazao je epidemiolog Recep Zeljnalagić. U našem gradu trenutno je 8 osoba pozitivno na koronavirus. Epidemiolog Zeljnalagić ističe da su uglavnom u pitanju asimptomatski slučajevi. Oko 150 lica nalazi se pod zdravstveno-sanitarnim nadzorom. Mogu vam reći da je dakle trenutno situacija stabilna. Lica koja su pozitivna su, da kažemo, većina asimptomatskih, ona lica koja imaju kliničku sliku su pokrivena terapijom. Trenutno u nadzoru se u Crnoj Gori, odnosno u Nikšiću, se nalazi negdje oko 150 lica, bilo da je to samo izolacija lica koja su došla iz inostranstva, bilo da se radi o osobama koji su kontakti, tako da, ili da kažemo, vozači iz međunarodnog transporta koji su u epidemiološkom nadzoru. Prema riječima epidemiologa, sugrađani imaju razvijenu svijest o opasnosti koja vreba, pa se i samo inicijativno prijavljuju za testiranje na koronavirus u slučaju kada su bili u kontaktu sa inficiranim. Ima i lica koja se prijave i samo inicijativno da su u kontakti, međutim mi kroz naše epidemiološko istraživanje, naše epidemiološke ankete dođemo do podataka lica koja su bila u kontaktu sa pozitivnom osobom i shodno tim podacima dalje vršimo u kom pravcu će ići epidemiološko istraživanje, testiranje i sve ostalo. Za lica koja su recimo bilo
boravila u drugim područjima Crne Gore. Epidemiolozi, naše kolege iz drugih opština nas takođe informišu za date kontakte, tako da tu saradnju obavljamo na dnevnom nivou i vršimo testiranje i uzorkovanje. Zajnelagić još jednom apeluje na Nikšićane da poštuju mjere nadležnih i time spriječe dalje širenje infekcije u našem gradu i državi. U Crnoj Gori je hospitalizovano 80 pacijenata zaraženih koronavirusom, od kojih je 5 životno ugroženo, saopštili su iz NKT-a. U Nikšiću se liječi 9 pacijenata, od kojih je jedan iz Pljevalja. Trenutno je na liječenju u kliničkom centru Crne Gore na infektivnoj klinici 18 pacijenata od COVID infekcije. Na internoj klinici se liječi 11 pacijenata, od kojih je jedan na respiratoru i životno je ugrožen. Što se tiče ostalih bolnica po Crnoj Gori, situacija je sljedeća. U Beranama se liječi 29 pacijenata, od kojih su međuvremeno je došlo do jedne promjene u odnosu na jutros. 4 pacijenta životno ugrožena i na respiratoru su. 11 pacijenata se nalazi na liječenju u Barskoj opštoj bolnici, oni su svi dobrog opšteg stanja. 9 pacijenata je u Nikšićkoj bolnici i 2 pacijenta, od kojih se jedan čeka drugi negativan test u Pljevaljskoj bolnici, kako bi se potvrdilo i taj pacijent je dobrog opšteg stanja, ukoliko bude negativan drugi test, ići će kući. Svi, kažem, pacijenti su stabilni, osim pacijenta koji je životno ugrožen, koji je na poluintenzivnoj jedinici interne klinike i ova 4 pacijenta koja su u Beranskoj opštoj bolnici. Pomoćnik direktora Instituta za javno zdravlje Senad Begić kazao je da je na teritoriji opštine Rožaja danas preminula jedna osoba za koju se sumnja da je umrla od koronavirusa. Osoba je liječena u kućnim uslovima i čeka se rezultat nalaza, kazao je Begić. Komentarišući epidemiološki rizik predstojećih izbora u Crnoj Gori, Begić je kazao da se analizira rizik koji nosi procedura glasanja, ali i ostali čitav niz pripremnih radnji, počev od obuke biračkih odbora, rada Državne revizorske institucije i na kraju, kako kaže, samog čina glasanja. Mislim da je bitno u ovom trenutku reći da smo na vrijeme krenuli sa pripremama, to je jedna stvar, da propišemo mjere. I druga stvar, da se mjere moraju usvojiti konsenzusom. Dakle, ne radi se ovdje samo o jednostranom propisivanju mjera od strane Instituta za javno zdravlje, nego moramo biti sigurni da svi subjekti koji učestvuju u ovom procesu, koji opet ponavljam, može nositi ozbiljan epidemiološki rizik, znaju koje su to mjere koje trebaju da se pridržavaju i da je oko njih postignut zajednički dogovor, odnosno konsenzus, da budemo apsolutno sigurni da zdravlje ni glasača, ni članova biračkih odbora, ni posmatrača, ni članova Državne izborne komisije ne budu ugrožene. Institut za javno zdravlje dr. Ranko Lazović i profesor Živko Andrijašević dobitnici su 13. julske nagrade za ovu godinu, saopšteno je iz Ministarstva kulture. Odluku o dodjeli nagrade donio je žiri koji su učinili predsjednik Rajko Todorović Todor i članovi Ranko Milović, Mimo Drašković, Jadranka Zelhanović, Goran Barović, Marko Camaj i Bećir Vuković. Godišnja 13. julska nagrada dodjeljuje se građaninu ili državljaninu Crne Gore, grupi osoba ili pravnom licu koje ima sjedište na teritoriji naše države za rezultate od izuzetnog značaja za državu u oblastima kulturnog i umjetničkog stvaralaštva, sporta, prirodnih i društvenih nauka, privrede, ekologije. Projekat gradnje bulevara od Podgorice do Danilovgrada novi je kvalitet za građane ova dva grada, a ova saobraćajnica će predstavljati i jedan od kapitalnih državnih projekata, istakao između ostalog premijer Duško Marković na obilježavanju početka radova na ovoj saobraćajnici, koja će koštati 24 miliona eura. Kako je dodao, bulevar je projektovan po najvećim standardima vodeći računa i o zaštiti životne sredine. Rok za izgradnju 15 km dugog bulevara je 2 godine, a izvođač radova je podgorička firma Bemex. Premijer Marković je kazao da ovaj bulevar ima državni značaj, te da će približiti i Danilovgrad i Nikšić aerodromu i Primorju. Crna Gora nastavlja snažan investicioni ovaj ciklus, rekao bih, u pravo vrijeme, da u uslovima globalne ekonomske i zdravstvene krize samo razvojem investicijama možemo riješiti teške ekonomske probleme koji su nastali zbog te krize. Na ovaj način ne razvijamo samo zemlju, nego čuvamo radna mjesta, otvaramo prilike za nova radna mjesta, punimo naš budžet, obezbiđujemo sigurnost i plata i penzija i socijale,
Dakle, Crna Gora ima snage i da u ovoj situaciji daje odgovor i na zdravstvene izazove, ali i na potrebe razvoja i kvaliteta života njenih građana. Na izgradnji prve dionice autoputa trenutno je angažovano skoro 1.500 zaposlenih. Kompanija CRBC je u junu organizovala povratak kineskih radnika čarterom sa ukupno 375 ljudi. Trenutno na projektu izgradnje autoputa rade 853 Kineza, 140 lokalnih i 505 radnika kod podizvođača, saopštio je Infobiro. Trenutno su u toku radovi na drenažnim sistemima, potpornim zidovima, instalacijama i u tunelima. Izvode se i završni radovi na mostovima, hidroizolacije, zaštitne ograde, završni radovi na otvorenoj trasi, kao i objekti na petljama, kontrolni centar i baza za održavanje. S obzirom na to da je broj radnika povećan, očekuje se veći napredak na projektu. Podrška Njemačke potrebna je i sada kada postoje intencije sa određenih adresa da Crna Gora revidira svoje integracione i ukupne reformske tekovine, poručio je potpredsjednik vlade Milutin Simović. On je danas primio člana izvršnog odbora Njemačke savezne banke Burkharda Balza, koji povodom završne ceremonije Twinning projekta podrška regulaciji financijskih usluga boravi u Crnoj Gori. Simović je istakao i da je snažna podrška Njemačke na putu učlanjenja u Evropsku uniju potrebna u pregovaračkom poglavlju 17, ekonomska i monetarna unija. Simović je iskazao zadovoljstvo zbog susreta i zahvalio Njemačkoj saveznoj banci na kontinuiranoj i nesebičnoj podršci koju pruža Centralnoj banci Crne Gore. Čestitao je uspješan završetak Twinning projekta koji je vođen pod liderstvom Njemačke savezne banke. Iz vlade su saopštili da je Simović kao veoma važno istakao i indirektnu podršku Njemačke u odluci Upravnog savjeta Evropske centralne banke o uspostavljanju novog financijskog instrumenta EUREP, a koji će omogućiti Crnoj Gori da se kandiduje za dobijanje sredstava za podršku sistemskoj likvidnosti crnogorskog financijskog sektora. Eurodizel i lož ulje od ponoći će poskupiti po 2 centa dok se cijene benzina neće mijenjati, saopšteno iz Ministarstva ekonomije. Cijena eurodizela će u naredne dvije sedmice iznositi euro 1 cent, a lož ulja 99 centi. Euro Super 95 i 98 će se u narednih 15 dana prodavati po nepromijenjenim cijenama od euro 11, odnosno euro i 15 centi. Shodno planskim aktivnostima, kao i zbog činjenice da značajan broj učesnika u saobraćaju prilikom preduzimanja pojedinih radnji vozilom, skretanje, obilaženje, prestrojavanje, preticanje i sl. Ne obavještavaju o svojoj namjeri pokazivačem pravca druge učesnike u saobraćaju, upravo policije do 20. jula realizuje preventivnu kampanju pokazivač pravca nije stvar izbora, već obaveza vozača. Preventivne aktivnosti kampanje će se ogledati kroz raspodjelu 15.000 flajera od strane policijskih službenika saobraćajne policije, kojima će vozače, kao učesnike u saobraćaju, još jednom podsjetiti na važnost poštovanja ovog pravila posebno u gradskim područjima, kao i na magistralnim, regionalnim i lokalnim putnim pravcima, gdje se najčešće od strane vozača preduzimaju radnje o kojima je, shodno odredbama Zakona o bezbjednosti saobraćaja, vozač dužan da druge učesnike u saobraćaju jasno i blagovremeno obavijesti upotrebom pokazivača pravca, takozvanog šmigavca, objasnili su iz uprave policije. Neradni dani povodom Dana državnosti Crne Gore bit će 13. i 14. jul, saopšteno iz Ministarstva rada i socijalnog staranja. Državni organi, organi lokalne samouprave, javne ustanove, javna preduzeća i drugi subjekti koji obavljaju djelatnosti od javnog interesa dužni su da u praznične dane obezbijede vršenje poslova, čim bi prekidom mogle nastupiti štetne posljedice po građane ili državu, navodi se u saopštenju ministarstva. Sjutra u južnim i centralnim predjelima sunčano uz povremeno malu ili umjerenu oblačnost, na sjeveru umjereno potpuno oblačno, mjestimično sa kišom, krajem dana prestanak padavina i postepeno razvedravanje. Vjetar umjeren do jak sjevernih smjerova, maksimalna temperatura na našem gradu 22 stepena. Na samom kraju vinka podsjećanje na najvažnije naslove dana. U našoj zemlji dalje raste broj oboljelih, pa je u protekla 24 sata taj broj porastao za 60 novoinficiranih koronavirusom. Ukupno 512 zaraženih, od čega u Podgorici 155 lica. Epidemiološka situacija u našem gradu je stabilna, ali ukoliko se ne bude vodilo računa o daljim mjerama prevencije, možemo očekivati povećan broj oboljelih, kazao je epidemiolog Recep Zeljnalagić. Dobitnici 13. julske nagrade za 2020. godinu su Institut za javno zdravlje Crne Gore, profesor dr. Ranko Lazović i profesor Živko Andrijašević, saopšteno iz Ministarstva kulture.
Premijer Marković poručio da bulevar između Podgorice i Danilograda ima državni značaj, te da će približiti i Danilograd i Nikšić aerodromu i Primorju. Sa ovom investicijom i sa mnogim drugim koje su u toku i one koje će započeti ovih dana, Crna Gora nastavlja snažan investicioni ciklus. Trenutno 1498 zaposlenih rade na projektu izgradnje autoputa, uključujući 853 Kineza, 140 lokalnih i 505 radnika kod podizvođača. Eurodizel i lož ulje od ponoći će biti skuplji po 2 centa. Maloprodajna cijena eurodizela bit će euro i 1 cent, a lož ulja 99 centi. Sjutra pretežno sunčano, u poslijepodnevnim satima razvoj oblačnosti. Najviša dnevna temperatura u našem gradu 22 stepena. Poštovani gledalci, toliko u ovom izdanju Vink. Hvala na pažnji i ostanite uz program Televizije Nikšić.